priča o čovjeku koji je kihnuo. Abdullah Ibnul Mubarek je bio pobožni učenjak i vrsni poznavalac Kur'ana i Suneta. Njegovim predavanjima prisustovali su mnogi ljudi kako bi naučili nešto od njegovog ogromnog znanja. Jednog dana je išao putem sa nekim čovjekom, pa je taj čovjek kihnuo, ali nije zahvalio Allahu, nije rekao Elhamdulillah. Ibnul Mubarek ga namjerno pogleda, kako bi ga upozorio da je izgovaranje Elhamdulillah nakon što se kihne sunet kojeg treba praktikovati svaki musliman. Međutim, čovjek nije shvatio njegov pogled. Ibnul Mubarek je želio da čovjek izvrši ovaj sunet, ali da ga ne dovede u nezgodnu situaciju pa ga je upitao. Šta kaže onaj koji kihne? A čovjek odgovori, Elhamdulillah. Na tomu Ibnul Mubarek odgovori, Jerhamu Kellah. Allah ti se smilovao.